Mnogi analitičari tvrde da se političko klatno u Evropi zaljuljalo na desnu stranu i da autokratski vladari dolaze ili lako ostaju na vlasti. Profesor Jovo Bakić je u svojoj posljednjoj knjizi objasnio fenomen evropske desnice. Upitali smo ga po čemu srpska desnica liči na pandane iz Evrope i da li je kriza demokratije pogodno tlo za populiste. Sličnosti su i razlike između srpske i evropske krajnje desnice. Sličnosti su ideologije. Dakle, jezgrene vrednosti su iste, autoritarnost, ksenofobija, nacionalizam i tu nema velikih razlika. Međutim, bitne razlike postoje u tome što autoritarno-mafijaški režim Aleksandra Vučića koristi krajnje desničarske grupe, ne sve, već jedan broj krajnje desničarskih grupa za disciplinovanje političkih protivnika. I zapravo nekolike krajnje desničarske grupe, na primjer Levijatan, Srpska desnica, jesu potpuno u službi režima. One su tu ako treba da se tuče. Dakle, kada, pošto Aleksandar Vučić zna da na izborima neće pasti, onda on sprema batinaške trupe i u tom smislu on nije daleko odmakao od onog starog radikala. Samo što koristi te grupe besprizornika na jedan perfidniji način. Dakle, s jedne strane predstavlja se kao Evropejac, želi da bude dobro primljen u Sjedinjenim Američkim Državama, ali pristaje na kolonijalni položaj u svetu sa idejom da će imati podršku Sjedinjenih Država pa i Evropske unije, ako sutradan dođe do borbe za vlast u Srbiji. Sadašnji režim desničarske grupe koristi kada je potrebno skrenuti temu sa važnih događanja u zemlji i sa teškog života sa kojim se stanovnici Srbije suočavaju svakoga dana, ali i kada je potrebno zamaskirati zajedničke kriminalne akcije predstavnika vlasti i ekstremno desničarskih organizacija. Jovo Bakić je rekao da režim Aleksandra Vučića koristi pojedine desničarske grupe za disciplinovanje političkih protivnika i da su one u službi režima. Istog stava je i Vladimir Savić, bivši policajac, koji je rekao da na brojnim događajima provokacije izazivaju pojedinci iz državnih službi, ubačeni od strane Aleksandra Vučića i Nebojše Stefanovića. Prema njegovim rečima, u pitanju je jedinica odeljenja za posebne akcije Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije, koja je osnovana za vreme Dijane Hrkalovića, čiji su pripadnici obučeni za izazivanje incidenata i provokacija, kako bi se stekli uslovi za hapšenje protivnika vlasti.